U organizaciji Bokserskog saveza Vojvodine i Bokserskog kluba Picasso i Šida u subotu 23. i nedelju 24. marta u Šidu će biti održano ovogodišnje pojedinačno prvenstvo Vojvodine u boksu za sve kategorije. Očekuje se učešće preko 150 takmičara iz gotovo svih klubova u Vojvodini, među kojima će biti i 6 takmičara Bokserskog kluba Picasso i Šida. Šiđani će nastupiti sa dvojicom kadeta i juniora, kao i sa dvojicom omladinaca, od kojih se očekuju dobri rezultati. Pa moje očekivanja su da opet zadržim zlato, samo tu sam da pokažem da je boks jedan jako lep sport i da to nije obična tučnjava, nego jedan jako plemet i lep sport, da sam tu da pokažem što lep boks. Biće konkurencija jako dobra, doće dosta dobrih boksera koje znam i oni su jako dobri. Pripremaju se kao i mi. Očekujem zlato i da ću sve od sebe i da pokažem šta znam. Mislim da ću uspjeti da se plasiram do finala. Ulazim s ambicijama da pobedim, da opet uzmem to prvenstvo, pošto sam im prošle godine pobedio. Da ponovim, jel? Konkurencija će kao i biti teška, jaka, dobra. I da, nadam se da ćemo proći do finala i da ćemo osvojiti. Prema dosadašnjim informacijama za ovogodišnje prvenstvo Vojvodine u boksu već je stiglo 102 prijave, a očekuje se da će do isteka roka za prijavljivanje taj broj biti znatno veći. Kvalifikacione borbe su na programu u subotu 23. marta u sportskoj hali u Šidu sa početkom u 13 časova, dok će se finalni mečevi održati u nedjelju 24. marta također u sportskoj hali u Šidu sa početkom u 13 časova. Ulaz na ovu sportsku priredbu koju zajednički organizuju Bokserski savez Vojvodine i Bokserski klub Picasso i Šida je slobodan.